Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Jutros je nešto prije 9 sati ujutro došlo do pucnjave u osnovnoj školi u Lukavcu, kada je bivši izbačeni učenik te škole teško ranio pomoćnika direktora i nastavnika engleskog jezika Nedima Osmanovića. Osumnjičeni za ovaj napad odmah je uhapšen, a uz njega je pronađeno i oružje iz kojeg je pucano. Nastavnik je ranjen u vrat te je odmah i operisan u KC Tuzla, a njegovo zdravstveno stanje je i dalje teško. Motiv napada je navodno osveta, nakon što je dječak zbog lošeg vladanja izbačen i prebačen u drugu osnovnu školu. On još uvijek nema ni navršenih 14 godina, a u cijeli slučaj uključen je i Centar za socijalni rad. Nakon što je prije nešto više od mjesec dana Srbiju zadesila strašna tragedija, danas je do slične situacije došlo i u našoj državi. 13-godišnji dječak inicijala GM pucao je iz vatrenog oružja na nastavnika engleskog jezika Nedima Osmanovića, koji upored obnaša i funkciju pomoćnika direktora osnovne škole Lukavac. Osmanović, koji je teško ranjen, odmah je operisan te smješten u jedinicu intenzivne njege Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Prema riječima doktora Igora Hudića, Osmanović je 2 puta reanimiran. Zahvat je obavljen uspješno i prema informacijama koje sam dobio prije par minuta od načelnice klinike za anesteziju i reumatologiju, pacijent je stabilan, ali dalje životno ugrožen. Gradonačelnik Lukavca Edin Delić naveo je da među povrijeđenima nema djece, te da je napadač odmah uhapšen. Ovom prilikom ću kazati da su postupali i Centar za socijalni rad, i škola, i MUP u ovom slučaju. Ali se postavlja pitanje kad svi dovedu do kraja, dakle, kad i MUP konstatuje, kad i Centar za socijalni rad konstatuje, šta je dalje? Dakle, mi nažalost u sistemu nemamo adekvatan odgovor šta dalje radi sa maloljetnicima koje ovi roditelji čuvaju, štite. Admir Arnautović, glasnogovornik tužilaštva Tuzlanskog kantona, izjavio je da dječak koji je pucao na nastavnika ne može krivično odgovarati. Ono što je zakonske odredbe kako nalažu u skladu s ovim zakonom kojim sam pominjao je da se dokumentuje celokupan događaj. Svakako će svi relevantni izvještaji biti dostavljeni tužilaštvu, a nakon toga ono što tužilac mora je donijeti naredbu da se neće provoditi istraga kad govorimo o djetetu počiniocu krivičnog djela, međutim poduzimaju se ove druge radnje, a to je uz kontakte sa centrima za socijalni rad, medicinskim institucijama, oko smještaja ovog djeteta. Dijete naravno mora biti vještačeno prije toga. Arnautović ističe da je obavljen nadzor nad istragom, te je odmah uključen Centar za socijalni rad. U toku su kontakti sa nekim drugim institucijama relevantnim, medicinskim ustanovama, drugim nadležnim institucijama kako bi se sa djetetom postupala u skladu sa pomenutim zakonom o postupanju zaštiti djece i maloljetnika u krivičnom postupku. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović saopštio je da je maloljetnik nedavno prebačen u drugu školu kao rezultat disciplinske mjere, te da je motiv napada navodno osveta. U razgovoru sa društvom pedagoga i psihologa, odnosno tu su svi pedagozi sa područja Tuzlanskog kantona, oni su se stavili na raspolaganje učenicima i roditeljima kojima bude potreban pedagoško-psihološka podrška, ono u narednim danima će biti dostupno. Omerović također navodi da će zbog tragičnog slučaja koji je pogodio ovaj kanton školska godina biti okončana. Do nove školske godine vlada Tuzlanskog kantona u saradnji sa Skupštinom Tuzlanskog kantona, ali svim drugim relevantnim faktorima u društvu, nastavit će sa provođenjem aktivnosti s ciljem osiguranja sigurnijeg okruženja u školama. Kriminalistička obrada je još u toku, a prema nezvaničnim informacijama još jedan učenik je učestvovao u samom planiranju napada. Nezvanično riječ je o prijatelju napadača koji je također bio problematičan tokom školovanja. Policijski službenici MUP-a Tuzlanskog kantona priveli su oca od dječaka koji je pucao na nastavnika, a u toku je i pretres porodične kuće. Otac je osumnjičen za krivično djelo zapuštanje ili zlostavljanje djeteta ili maloljetnika i za krivično djelo neovlašteno nabavljanje, držanje i prodaje oružja i bitnih dijelova za oružje. Maloljetni napadač prebačen je na kliniku za psihijatriju.
Kako je navedeno, sumnjičeni dječak je u maju napisao poruku da će se osvetiti jer su ga prebacili iz škole. Osmanović se obratio policiji, ali niko ništa nije poduzeo. Građani Lukavca zatečeni su i potrešeni situacijom koja je zadesila njihov grad. Na nadležnim organima je da saznaju šta je tačno prethodilo ovoj tragediji i kako spriječiti ponavljanje ovakvih slučajeva. Poslije tragičnih događaja uvijek su burne reakcije. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović poziva na analizu obrazovnog sistema u cijeloj državi, a ministar sigurnosti Nenad Nešić traži hitnu reakciju svih nadležnih organa, počevši od lokalnog pa sve do državnog nivoa. Povodom strašnog zločina koji je zadesio osnovnu školu u Lukavcu oglasio se Denis Bećirović, kazavši da pristup problemu nasilja u školama podrazumijeva cjelovitu analizu obrazovnog sistema u Bosni i Hercegovini. Bećirović ističe da je neophodno zajedničko djelovanje organa vlasti na svim nivoima. Kristijan Šmit razgovarao je sa gradonačelnikom Lukavca Edinom Delićem, a zaključeno je da ovakvi incidenti do srži potresu jedno društvo. Pozivam sve relevantne aktere, uključujući organe vlasti, nevladine organizacije i obrazovne institucije, da rade sa mladim ljudima na sprečavanju nasilja i promicanju dijaloga i razumijevanja. Nenad Nešić upitao je koja je svrha autoriteta vlasti, ako nije u stanju zaštititi djecu. Sve institucije moraju početi bolje raditi, od državne razine do mjesnih zajednica. Očito je da atmosfera svađe, konflikta i verbalnog sukoba koji je godinama stvarao u društvu uzima danak. Ministrica obrazovanja i nauke Federacije Jasna Duraković izjavila je kako će po hitnom postupku sazvati sastanak svih kantonalnih ministarstava obrazovanja. Ovdje će morati biti uključene sve institucije, dakle svi resori, ne samo četiri resora koja bi se kao pod navodima trebala time baviti, već zaista maksimalno uključenje i vlada Federacije će se staviti na raspolaganje, dakle, u punom kapacitetu, jer je ovo društveno rasprostranjen problem, dakle duboko ukorijenjen u ovom društvu, ne samo kod nas, već jedan globalni trend koji se, dakle, nastavlja. Saveze samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine oglasio se sa pozivom nadležnim vlastima da u najkraćem roku usvoje akte kojima će se napad na nastavno osoblje tretirati kao napad na službenu osobu. Prema riječima psihologinje Nermine Vehabović, ovakvih slučajeva bit će sve više. Kako kaže, sve je krivo društvo u kojem se dijete odgaja i razvija. Profesor Vedran Zubić navodi da kada se desilo ubistvo u Beogradu, govorili smo da se to dešava tamo, a sada je stiglo i ovdje. Zubić poručuje da se društvo mora suočiti s problemom.